odličan prodor po desnoj strani Šopovića, zaustavlja ga Muz. Griješi Muz, pita. Drakovac. Ađem. Aut za Sarajevo. Milavica. Pita. Milavica. Centar šut Ađema. Na desnoj strani se nalazi Dodik Mario. Prilika, prilika i 4-0. 4-0 za Sarajevo. Lijep prodor, evo vidimo, Milavice u 16 tercu. Dobra kombinacija. I Čenan Aldin postiže svoj drugi pogodak. Da podsjetimo.